Zatim nakon toga, iskrenost. Da budemo iskreni u traženju znanja. Zašto želim da povećam svoje znanje? Da se kaže za mene kako sam učen, da me postave ovdje na ovu ili neku drugu stolicu, da te odlikuju, ne znam, zbog toga, da se hvališeš svojim znanjem, informacijama koje posjeduješ, ili učiš znanje da od sebe otkloniš džehl, da od sebe otkloniš neznanje. Neophodno je da budemo iskreni u svemu, a naročito, čuo si, ovo je najveća blagodat, traženje znanja, u tome posebno moraš da budeš iskren. Da ne spominjem šerijetske tekstove koji nas obavezuju na iskrenost, da sve što radimo, radimo radi Allaha. Poznati hadis, prvi hadis koji se spominje u svim hadijskim knjigama, maltene, innamal a'malu binniyat, doista sva djela se vrednuju po namjeri i svakom čovjeku, svakoj osobi pripada samo ono što je naumio. Ako si naumio radi Allaha, i bit ćeš nagrađen od Allaha. Ako nisi, nećeš dobiti nagradu od Allaha za to djelo. Iskrenost kod traženja znanja ima 4 uvjeta. Sve jednog od nas, kada bi sada neko upitao jesi li došao iskreno ovdje, rekao bi, još šta sam, radi Allaha. Šta je iskrenost u traženju znanja? Šta znači biti iskren u traženju znanja? Čija su djeca? Neko ne udi računa, je li vi ili mater? Viš da se zagrijava malo. Ne ste vi mene zvasli iz puta. Niko se ne počeš, ali ne? Četiri su uvjeta iskrenosti da bi osoba bila iskrena u traženju znanja. Na prvom mjestu da otkloniš od sebe neznanje. Da otkloniš od sebe neznanje. Zbog toga se uči. Da što više spoznaš šta ti je Allah naredio, šta zabranio. Da se približiš svome gospodaru. Ovo što sada učimo, ovo što govorim, što učimo, to nam treba radi nas samih. To ti treba radi tvoga ahireta. Niko od nas ne zna kako će skončati. Čuo si hadis od Abdullaha ibn Mesuda, čovjek će raditi djela dženneta, na kraju će početi raditi djela džehennema i ući u džehennemu vatru. Piko. Ibrahim alejhi salatu vesselam uči dovu i kaže: "Vajnubni wa baniya an na'budal asnam." Sačuvaj mene i moje potomstvo od obožavanja kipova. Ibrahim, koji je porušio te kipove, alejhi salatu, koji je porušio kipove, koji se zove otac tevhida, uspostavio istinsko obožavanje Allaha jednog jedinog, strahuje za sebe. Ja i ti. Ili vam poznato iz generacija ashaba za vrijeme poslanika alejhi salatu, da je bio čovjek koji je prihvatio islam pa poslije ostavio islam. I to ne bilo koji čovjek koji je pisao objavu. Pisao objavu, bio pisar objave. Sure El-Bekare i Ali Imran naučio iz usta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, sjedio kod njega, slušao ga i naučio na pamet. Svoja koljena prislanjao uz koljena poslanika alejhi salatu vesselam i pisao objavu kada bi mu dolazila. Ostavio islam. Umro kao kršćan. Ko nam garantuje? Zato treba čovjek da se naoružava što je god moguće i više sa znanjem. Iskušenja dolaze, teška vremena dolaze. O njima ne može opstati osim dvojica. Mimo onog koga Allah učvrsti, o tome ne govorimo. Onaj koji ima znanje i onaj koji ima ibadet. Onaj koji ima znanje i sa znanjem može da razluči, i onaj koji se posvetio ibadetu i ne interesuje ga niko drugi. Zato nam je potrebno znanje za nas same. Za nas i naše porodice. Dok ste ovdje, možete. A pogotovo kad se vratite kućama. Potražite predavanje, skoro je bilo kod nas, u mom mjestu, u Gračanci, Hafiz Mrkonjić, Adnan Mrkonjić, poznat vam je, održao o odgoju djece kroz Kur'an. Dobro predavanje, alhamdulillah. Nisam čuo ljepše predavanje, kroz Kur'an.
koliko mi vodimo računa o odgoju naše djece, koliko mi podučavamo našu djecu, koliko mi dovimo Allahu za našu djecu. Pogledaj, Ibrahim alejhi selam dovi, ne dovi samo za sebe, već za svoju djecu. Dole, ispod ovog ajeta, dolazi sljedeći ajet, nakon nekoliko ajeta, Rabbi dž'alni muqime salati wa min zurrijati. Gospodaru, učini da ja i moje potomstvo budemo od klanjača, od musallija. Sa sinom, koliko ja i moj sin, ti i tvoj sin učestvujemo u nekom hajru, vodimo dijete da obiđe bolesnika, da odnese nekome sadaku i slično. Pa vratite se, ako možete, skinite, sigurno je neko već skinuo, možda na YouTube postavio, ima uglavnom na Facebooku od Mimbera, ima. Dakle, da od sebe otklonimo neznanje. Onaj koji dolazi i tvrdi da dolazi da od sebe otkloni neznanje, ne može sjediti bilo kako. Ne može na skupu na kojem se govori o predavanju razmišljati o nečemu desetom. Onaj koji tvrdi da je došao iskreno, radi Allaha, da od sebe otkloni neznanje, mora da sjedi mirno. Mora da svoje vrijeme dok je predavanje posvijeti predavaču, da prati predavača. Kada se opisuju skupovi ashaba s poslanikom alejhi selam, kada im je govorio o vjeri, kaže se da su sjedjeli mirno kao da su im ptice bile na glavama. Odnosno, mogla je ptica da sleti na glavu sve jednog od njih, ne bi otišla s glave. Bili su mirni, sjedili su, pomno pratili. I to ne znači samo da sjediš, već da je pratiš. Ima ih koji dođu pri tebe i sjedu i ti kad ga pogledaš, vidiš da on ne gleda u tebe, već gleda kroz tebe. To je, ne kažem ja, kažu učenjaci, to je munafička skrušenost. On je svojom spoljašnosti skrušen i gleda u tebe i smije se, a od 16. stvari misli. Allah kaže u suri Muhammed u 16. ajetu: وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا. I od njih munafika ima onih koji sjede i slušaju te. Kada izađu od tebe, pitaju one učenije o čemu malo prije on govori. O čemu on malo prije pričao. Znači on je tu bio prisutan, ali o čemu je pričao, nije uopšte pratio. U suri Al-Munafikun u 4. ajetu Allah dželle vala opisuje munafike ke ennehum hušubun usennede. Oni su poput šupljih naslonjenih debala. Nasloni se i ništa ne ostaje u njemu. Prolazi sve. Zašto? Zato što ne prati uopšte. Kako možeš tvrditi da si došao da nešto naučiš, ni sjediš mirno, telefon je u ruci, kod žena Allah najbolje zna kako je stanje, ne pratiš, o nečemu desetom razmišljaš, a ja sam iskren, ja došao da naučim. Obmanjuješ i predavača i sebe. Zatim da pišeš na bilo koji način, a najbolje da se potpomogneš desnicom. Ili barem da snimiš. Jer ne možemo mi zapamtiti mnogo, tako? Nismo mi šafijskog roda. Grijeha oko nas mnogo. Zato zapiši ili snimi. Pa poslije obnavljaj, ponavljaj. Dakle, da otklonimo od sebe neznanje. Zatim da otklanjamo od drugih neznanje. Zatim da oživljavamo vjeru, da čuvamo vjeru. Vjera se na takav način čuva. Kada se uči znanje, otklanjam neznanje od sebe, otklanjam neznanje od drugih. Na takav način se čuva vjera, oživljava vjera. I da se radi po tom znanju. To su 4 uvjeta iskrenosti u traženju znanja. I onoliko koliko budemo iskreni u ovome, toliko ćemo i postignuti znanja. Znači, prvi je bio da čistimo svoje srce. Da očistimo prije nego što počnemo učiti. Kada počnemo učiti, onda da to znanje stičemo samo radi Allaha. I stalno.
i u toku predavanja da se preispituješ. Pazi, šejtanu je najdraže da se ti umoriš i da ti na kraju pokvari nijet. Možda bi čovjek na početku djela kada primijeti da nije radi Allaha ostavio, neću. Jer neće mi to biti primljeno. Neću imati bereketa od toga. Jer kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, plemeniti ashab, čovjek pamti znanja onoliko koliko je iskren. Čovjek će zapamtiti onoliko koliko je iskren. Pa ukoliko čovjek primijeti da nije iskren, ostavit će. Međaba troštrijevni, se džaba umarat. Pazi, šeitanu je najdraže da te slomi, da se naradiš na kraju da ti pokvari nijet. Zato treba se stalno preispitivati. I na početku, i u toku, i na kraju. Nemojmo nikada zaboraviti hadis kod imama Muslima od Ebu Hurere radijallahu ta'ala gdje se spominju tri kategorije s kojima će Allah potpaliti džehennem. Ovaj hadis nikad ne treba ispuštati iz vida. Jedan od njih je onaj koji je tražio znanje i širio ga da se kaže kako je učen. To mu je bio cilj. On će biti bačen u džehennem prije nevjernika, prije mnogobožaca koji su obožavali kipove i ostalo. On, onaj koji učio znanje iz vjere, islama, jedine priznate vjere kod Allaha. Cijeli svoj život potrošio u tome, ali nije radi Allaha. Već da se kaže kako je učen. I govorilo se na dunjaluku, učen za ahiret mu nema ništa. Zato se preispitujmo. Nemojmo misliti da je to lahko. I nemoj, hajde daj treći, ovo smo završili, iskreno, hajde daj treći sad. Nemojmo misliti. Naši prethodnici, selef, kažu, počnem citirati hadis. Naši prethodnici, dobri prethodnici, kažu, počnem citirati hadis. I na početku, prije nego što počnem citirati hadis, imam ispravan nijet, u toku hadisa mi se promijeni nijet. Kaže, jedan hadis ti je potreban da se dobro preispitaš. Da bi rekao, jedan hadis potreban ti je iskren nije da se preispitaš, jel ti iskren? A mi